gostovanje izložbe povodom Dana opštine Inđije, izložba Danice Jovanović u saradnji sa spomen zbirkom Pavla Beljanskog iz Novog Sada i Galerije Matice Srpske iz Novog Sada takođe. Izložba će se održati u Galeriji kuće Vojnovića u četvrtak 22. oktobra sa početkom u 18 časova i trajaće do 12. novembra ove godine. Inače da spomenem da će izložba, ulaz na izložbu će biti slobodan, a postavka će sadržati slike spomen zbirke Pavla Beljanskog, zatim slike iz Galerije Matice Srpske i iz privatnih kolekcija. Ono što je još zanimljivo, bit će i dokumentovane fotografije, njene knjige, bedere, tako da će prikazati jedan ovako život Danice Jovanović iz jednog drugog ugla, privatnijeg ugla.